Operativni tim za ekološko-sanitarnu zaštitu EcoDez iz Beograda došao je sa 4 ekipe da sprovede zaprašivanje sa zemlje i iz vazduha u gradu i svim žarišnim područjima. Šef operativnog tima Petar Simić kaže. Pored tretmana, znači odrasli formi sa zemlje koje se radi sa mašinama i gebama u 15 HDM, radi se avio tretman. Mi imamo ugovor sa privrednom akcijom JATA koja ima adekvatnu opremu da bi mogla aplicirati insekticid koji se radi tretman odrasli formi komaraca. Prevedeno sa stručne terminologije, zaprašivanje larvi kao i odraslih jedinki efikasno se obavlja prskanjem sa zemlje i iz vazduha određenim hemikalijom. Bitno je da se na vreme krene sa larvicidom, znači da ide se prati razvoj stadijuma larvi komaraca. Kod adulticidnog tretmana, znači uvijek treba raditi kada se provjeri brojnost komaraca, a to se provjerava metodom, znači čovjek čas ili pak sa klopkama koje se ostavljaju u prirodi postavljaju i opredelje se otprilike tretman kada je to negdje 30 do 40 znači odraslih jedinki stječu na čovjeka i postoji mogućnost uboda, ta se opredeljuje za tretman iz vazduha i tretman sa zemlje. Hemikalije koje se koriste u strogo propisanim dozama na propisan način neopasne su za ljude, a efikasno uništavaju larve komaraca kao i odrasle jedinke. Ponavljanje tretmana zavisi od izmerenog broja komaraca koji je veliki s obzirom na kišno vreme koje je prethodilo zaprašivanje. Tretman je obavljen u celom gradu, a posebne ekipe tretirale su sva žarišna područja.